Mirni protesti ispred ambasade Hrvatske zbog namjere te zemlje da odlaže nuklearni otpad uz granicu sa Bosnom i Hercegovinom. Sud u Tuzli odlučio o puštanju članova uprave Gikila na slobodu uz plaćanje kaucije. Evropska unija dodijelila 1.600.000 maraka bespovratnih sredstava za 10 poljoprivrednih domaćinstava. Kineska vlada tvrdi nemiri u Hong Kongu izazvani izvana. Dobro večer, gledate Dnevnik. U kantonalnom sudu Tuzli održano je ročište o određivanju kaucije kojom bi Pramod Mital i još dva člana uprave Gikila bili pušteni na slobodu. Podsjetimo, oni se sumnjiče za organizovani kriminal. U Tuzli je Samir Kahrović. Samire, da li je sud donio odluku i kakvi su uslovi kaucije? Dobro večer iz Tuzle. Ne, kantonalni sud u Tuzli nije donio odluku. Postupajući kantonalni tužilac Čazim Srhatić potvrdio je za našu televiziju dakle da je danas u ovom sudu održano ročište o kauciji, odnosno sumi novca koja bi bila položena za uvjetno puštanje na slobodu ukapšenih Pramoda Mitala, Radžiba Daša i Paramaša Matačarija, ali sud će, kako nam je potvrdio tužilac Srhatić, najvjerojatnije tokom sutrašnjeg dana donijeti odluku. Tužilac nije želio u ovom trenutku špekulirati o kojem iznosu, odnosno o kojoj visini kaucije bi se moglo raditi. Svjedoci smo da je tokom današnjeg dana dakle, špekulisano u nekoliko informativnih portala o visini od 1.000.000 eura, 500.000 eura, ali ostavimo to da sutra kada kontrolni sud donese odluku zaista dobijemo preciznu i tačnu informaciju. Podsjećamo dakle, predsjednik nadzornog odbora Global Ispad Koksne industrije Lukavac Pramod Mital, član nadzornog odbora Radžib Daš i direktor, generalni direktor Gikila Parameš Batečari ukapšeni su prošle sedmice u srijedu, a u četvrtak im je kantonalni sud u Tuzli odredio mjeru jednomjesečnog pritvora zbog navodno pogoršanog zdravstvenog stanja. Pramod Mital je hospitaliziran i on se trenutno nalazi u Univerzitetskom kliničkom centru u Tuzli. Podsjećamo također i na stav tužilaštva koji je ključan u ovom predmetu, da tužilaštvo zahtjeva da prije uplate kaucije, bez obzira na visinu koju će sud odrediti, osumnjičeni moraju osigurati imovinsko pravni zahtjev, odnosno moraju uplatiti 21 milijun maraka koliko je, kako procjenjuje tužilaštvo Tuzlanskog kantona u optužnici, oštećena Global Ispad Koksna industrija Lukavac u periodu od 2006. do 2015. godine. Mital, Daš i Batačari sumnjiče se dakle za organizovani kriminal i zloupotrebu položaja u poslovanju. U ovom trenutku dakle možemo samo potvrditi da je održano ročište i da će kantonalni sud u Tuzli tokom sutrašnjeg dana donijeti odluku. Toliko dakle ono što možemo u novim detaljima u vezi sa cijelim ovim slučajem potvrditi večeras. Studio. Iz Tuzle se javio Samir Kahrović. Iz mostarskog Aluminija danas bez zvaničnih informacija o planu zbrinjavanja radnika i ponovnog pokretanja proizvodnje. Sve bi trebalo biti jasno u srijedu kada bi plan trebao biti predstavljen na sjednici kriznog vijeća. O svemu detaljnije iz Mostara, Angela Cvitanović. Plan i program zbrinjavanja radnika i restrukturiranja Aluminija još je u fazi usuglašavanja. Uprava je sindikatima predstavila prijedlog po kojem bi oko 250 do 300 radnika moglo biti vraćene na posao u prvoj fazi pokretanja proizvodnje i to u pogonima ljevaonice. Proizvodnja bi prema najavama mogla krenuti već za mjesec dana, oko 1. rujna, zašto nije potrebno izdvojiti veća materijalna sredstva. Neslužbeno doznajemo kako bi federalna vlada trebala dati zeleno svjetlo prvoj fazi restrukturiranja, a preduvjet za pokretanje proizvodnje u drugoj i trećoj fazi je pronalazak strateškog partnera. Za pokretanje proizvodnje u sve tri faze, kažu sindikatu, potrebno je pronaći oko 70 milijuna maraka. Ističu kako je to izvedivo i u roku od godinu dana, a na posao bi se u tom slučaju
stečaju moglo vratiti oko 550 radnika. Nezavisni sindikat zaposlenika trenutno pregovara o cijeni rada, a neslužbeno doznajemo kako je ta cijena niža od dosadašnje za 30 do 50%. Radnicima će također biti ponuđene otpremnine, a vlada federacije je obećala osigurati sredstva za uvezivanje radnog staža. Finalni plan restrukturiranja i zbrinjavanja radnika Aluminija bit će predstavljen na sastanku kriznog vijeća u srijedu, a na koji prema najavama dolaze i resorni federalni ministar Nermin Đindić, kao i federalni premijer Fadel Novalić. Više detalja trebalo bi biti poznato nakon toga sastanka. Iz Mostara se javila Angela Cvetanović. Zbog namjere Hrvatske da gradi odlagalište nuklearnog otpada uz granicu sa Bosnom i Hercegovinom, održani su mirni protesti pred ambasadom te zemlje u Sarajevu. BH vlasti jedinstvenog su stava da se spriječi izgradnja deponije. S druge strane, hrvatski ministar za zaštitu okoliša i energetike poručuje, konačna odluka uslijedit će u septembru. Desetak članova eko organizacije građana okupilo se ispred ambasade Republike Hrvatske zbog namjere ove zemlje da izgradi deponiju radioaktivnog otpada u Trgovskoj gori. Uputili su protestno pismo hrvatskim i domaćim institucijama u kojem pozivaju na adekvatnu reakciju. Pismo je potpisalo 15 organizacija za zaštitu okoliša. Gradnjom deponije nuklearnog otpada direktno je ugroženo, direktno na udaru je 300.000 građana naše zemlje, i to najviše stanovnika opštine Novi Grad i Unsko-sanskog kantona. Također na udaru je naša ljepota rijeka Una. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa BiH Mirko Šarović smatra da je legitimno to što Bosna i Hercegovina diže svoj glas. Političari u Bosni i Hercegovini ujedinjenog su stava u vezi s ovim problemom, smatra zastupnik u državnom parlamentu Saša Magazinović. Ja mislim da i predsjedništvo Bosne i Hercegovine, to sam rekao u nekoliko navrata, sada još jednom, da ovo stavi na dnevni red i da ovo pitanje digne najveći mogući nivo i da, kao što se moglo za Pelješki most, da se zaprijeti tužbom i arbitražom. Evo, i ovu priliku koristim da pozovem predsjedništvo da bude lider, da nas sve zajedno okupi na ovoj temi. Može se mnogo toga uraditi. Nedavna međunarodna konferencija Zelenog kluba je polučila također zaključke kojima se poziva i na formiranje pravnog tima. Ranije je predsjedništvo BiH donijelo zaključak kojim se, između ostalog, zahtjeva od Hrvatske da Trgovsku goru izuzme kao lokaciju predviđenu za deponiju i da osigura drugu lokaciju koja nije u blizini granice s Bosnom i Hercegovinom. Međutim, argumente Hrvatska nije uvažila. Putili su to vlastima Republike Hrvatske i ja se nadam, zadužili su Ministarstvo inostranih poslova da ponovo diplomatskim putem pokušava sa kolegom u Republici Hrvatskoj razgovarati, no međutim vi znate da je savjet ministara u tehničkom mandatu. Iz Hrvatskog ministarstva za zaštitu okoliša skreću pažnju na to da još nije donesena konačna odluka. Ukoliko dođe do odluke da Republika Hrvatska odlaže svoj srednje i nisko radioaktivni otpad na području Trgovske gore, Republika Bosna i Hercegovina u jednoj od faza procesa izgradnje takvog odlagališta biti kontaktirana i moći će izraziti svoje dvojbe. Konačnu odluku o izgradnji deponije Hrvatska će donijeti u septembru. Sankcije Bosni i Hercegovini još su na snazi zbog neusvajanja zakona o regulatoru električne energije i prirodnog plina, prijenosu i tržištu električne energije na državnom nivou. Zeleno svjetlo iz Republike Srpske dato je početkom jula. Mišljenja koja dolaze iz entiteta nisu presudna, smatraju u resornom federalnom ministarstvu. Zeleno svjetlo iz Republike Srpske, iz federacije saglasnosti još nema, kaže ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirko Šarović. Ne znam zašto smo dobili praktično prepisano mišljenje od prije par godina. Ja mislim da trebamo krenuti naprijed i praviti kompromise. Ako ne dobijemo saglasnost od federacije, to će nas vratiti jedno 50 godina unazad. Na ministarskom savjetu energetske zajednice u Sarajevu dogovoreno je da prvo entiteti podrže nacrt državnog zakona o regulatoru električne energije i prirodnog gasa, prenosu i tržištu električne energije u BiH, za koji se već 2016. znalo kakav treba da bude, a potom će biti usvojeni entitetski zakoni usklađeni s nacrtom državnog zakona, kaže direktor sekretarijata energetske zajednice Janez Kopač. Federacija BiH te mape puta uopće se nije pridržavala, odnosno nije poštovala,
nije poštovala, malo je poštovala Republika Srpska. Oni su nisu podržali državni zakon, nego su napisali svoj zakon o tržištu gasa i svoj zakon o tržištu električne energije. Oba dva sta uglavnom usklađena sa pravnim poretkom energetske zajednice, a federacija nije napravila ni jedan ni drugi. Federalna vlada je prije godinu i po dana poslala komentar, odnosno pozitivno mišljenje, na prijedlog dostavljenog teksta zakona, ističu u resornom federalnom ministarstvu. Kažu, resorno državno ministarstvo je nadležno za usvajanje zakona i mišljenja koja dolaze iz entiteta, nisu presudna. Vlada federacije je saglasna sa prijedlogom teksta koji je dostavljen vladi federacije, uz jedan komentar da se neke osnovne ustavne nadležnosti moraju implementirati. Podržavamo zakon i nikakvih smetnji nema da se nastavi rad na zakonu, ali da se uskladi sa ustavnim nadležnostima entiteta, kažu u BH Gasu. Dajte ono što DERG ima u električnoj energiji, dajte da to bude i u gasu. I nikakav nije problem, niko iz federacije, konkretno iz BH Gasa, nikakav neće problem praviti sutra. Rok za usvajanje zakona bila je 2017. godina. Korištenje sredstava predpristupne pomoći te privlačenje stranih investitora uslovljeni su uređenim zakonodavnim okvirom, što sada u Bosni i Hercegovini nije slučaj. Politička neizvjesnost, korupcija, rastrošnost u državnim preduzećima u Bosni i Hercegovini koče proces investiranja u našoj zemlji. Ističe se u izvještaju Europske komisije. Posebno opterećenje je siva ekonomija, dok su strane investicije najniže u regionu. Bosna i Hercegovina zaostaje zbog političke nestabilnosti, slabe vladavine prava, raširene korupcije i neformalnog vođenja politike, kao i velikog poreskog opterećenja na rad. Upozorenje je izdao Direktorat za ekonomske i financijske poslove Europske komisije u izvještaju o programu ekonomskih reformi za zemlje Zapadnog Balkana i Turske. Ističe se i da su državna preduzeća neefikasna i rastrošna, a da država u njih ulaže novac višestruko veći od prihoda koje izvlači iz udjela vlasništva. Evropska unija isto je propustila mnogo puta da reaguje kad su nam se ovdje koje kakvi pojavljivali ko fol investitori. Zašto bi dolazili neki ozbiljni investitori ako ih ovdje dočekaje koji kaže odmah trebaš dati ovo, trebaš ono, da ne kažem neke prepreke, ali se prepreke bez obzira na komplikovanost poslovanja mogu riješiti ako postoje transparentne procedure. Ministar privrede Republike Srpske smatra da ovih problema nema u Republici Srpskoj, dodajući da je veliki broj stranih ulagača koji uspješno posluju. Najviše investitora dolazi iz Austrije, Italije, Slovenije, Srbije i Hrvatske. Svako od njih koji je otvorio svoje pogone i dan danas posluje, tu imamo prije svega primjer opštine Dervinta u kojoj postoji već 14-15 stranih ulagača i koji i čak što više šire svoje kapacitete i poslu. Najveći problem je nestabilan politički ambijent u Bosni i Hercegovini, smatraju u Privrednoj komori Federacije. Ističu da BH privrednici ipak dobre rezultate ostvaruju u proizvodnji namještaja, automobilskoj, metalnoj i elektroindustriji. Nijedan ozbiljan investitor koji je došao u Bosnu i Hercegovinu nije napustio. Čak šta više, prema istraživanjima, većina njih, preko 60% njih namjerava povećati broj zaposlenih. Također na pitanje da li žele doinvestirati, odgovor je da i tako dalje. Radi se o vrlo ozbiljnim investitorima i oni su nama najznačajniji parametar. Potrebna je veća promocija investitora, privrednog ambijenta u našoj zemlji, da bi što više stranih kompanija zajedno sa domaćim investitorima otvarali proizvodne pogone, poručuju iz Privredne komore Federacije. Njemačke vlasti saopštile su da su državljanina Bosne i Hercegovine izručile u Belgiju, gdje je traženo u okviru istrage o terorističkim napadima u Parizu 2015. kada je ubijeno 130 osoba. Riječ je nezvanično o Adisu Abazu, koji je u junu uhapšen u Drezdenu po potjernici belgijske policije zbog sumnje da je nabavljao naoružanje napadačima. Iz njemačkog tužilaštva navedeno je da je on osumnjičen za povezanost sa napadom 2015. godine u Parizu.
Kineska vlada oglasila se o protestima u Hong Kongu koji sve više dobijaju na intenzitetu. Optužuju Zapad da izaziva nemire u toj kineskoj autonomnoj teritoriji radi, kako tvrde, pokušaja ometanja razvoja Kine. Nakon jučerašnjih i do sada najnasilnijih protesta u Hong Kongu, uz vrlo oštre optužbe, oglasila se i kineska vlada. Višemjesečne demonstracije u ovoj bivšoj britanskoj koloniji, a sada kineskoj autonomnoj teritoriji, koje su u nekoliko navrata eskalirale u nasilje, kažu, izazvane su izvana. Namjera im je, tvrde, ometanje razvoja Kine i to poručuju Peking neće tolerirati. Neki ljudi na zapadu primjenjuju čudnu logiku, toleriraju nasilje dok kritiziraju marljivost policije. Njihova namjera je da stvori problem u Hong Kongu, kako bi Hong Kong postao problem Kini, sve u svrhu ometanja Kine. Pozivaju vlast u Hong Kongu, inače njima lojalnu, da što prije uspostavi red, jer je, kako kažu, u pitanje ozbiljno dovedena sigurnost tog grada. Centralna vlada snažno podržava administraciju u Hong Kongu u provođenju zakona, također podržava policiju Hong Konga u suzbijanju ilegalnih demonstracija. Njihova je obaveza da održe mir i zaštite stanovnike Hong Konga. Demonstranti tvrde neće odustati, ani, kako kažu, dopustiti Kini da nameće uticaj na ovoj teritoriji. Vrlo su zabrinjavajuće izjave koje dolaze iz Pekinga. To će samo dodatno raspomsati vatru. Način na koji oni ohrabruju vladu Hong Konga je nedopustiv. Iako je vlast u Hong Kongu umeđu vremenu odustala od uvođenja zakona o ekstradiciji Kini, koji je i bio razlog masovnih protesta, oni nisu prekinuti. Sada su usmjereni na čelnicu Hong Konga Carrie Lam, koja je pod svećim pritiskom da podnese ostavku. Jedan od vođa ruske opozicije, Aleksej Navalni, možda je otrovan u pritvoru, izjavila je njegova dugogodišnja doktorica Anastasija Vasiljeva, nakon što ga je posjetila u bolnici. Navalni je tvrdi i otekao i ima osip po licu, što bi mogao odgovarati hemijskom trovanju. Ljekari koji su utvrdili da je riječ o alergijskoj reakciji odbili su da izvrše neophodna testiranja, istakla je Vasiljeva. Rekla je da se protivi tome da Navalni iz bolnice bude vraćen u zatvor gdje izdržava jednomjesečnu kaznu zbog poziva na nezadovoljne demonstracije. On je bio izložen dozi nepoznatog hemijskog agensa, nije izvršen ni jedan od potrebnih testova i to je neprofesionalno. Na to ćemo sigurno je uložiti žalbu. Ljekari su mu uspostavili dijagnozu kontaktni dermatitis. Takav dermatitis mogla je uzrokovati samo hemijska tvar. U nastavku dnevnika još pogledajte. Radnici firme u krugu Incela otrovani teškim metalima. Ko brine o sigurnosti na radu? Dogovoren tekst posebnog kolektivnog ugovora za zaposlene u pravosuđu u Republici Srpskoj. Poslovna zona Incel ponovno u centru pažnje nakon što je kod radnika firme BC Metal utvrđeno prisustvo teških metala u krvi u količinama većim od dozvoljenih. BC Metal je firma na čijoj je lokaciji između ostalog pronađena i najveća koncentracija piralena nakon požara u nekadašnjoj Incelovoj energani. U krvi 23 od 29 radnika preduzeća BC Metal, koje se nalazi u krugu Incela, utvrđene su mnogo veće količine olova, cinka i žive od dozvoljenih. Krv nije zatrovana samo kod zaposlenih koji rade kancelarijske poslove. Gradonačelnik Banja Luke navodi da ove analize ne treba dovoditi u vezu sa slučajem Piralen. Očito da radnici koji su tu radili nisu bili dovoljno zaštićeni, nisu imali mjere zaštite na radu. Po inspekcijskom nalogu urađen je vanredni zdravstveni pregled. Utvrđeno da postoje visoke koncentracije određenih nedozvoljenih ili toksičnih materija u krvi. Iz BC Metala nisu odgovarali na telefonske pozive. Preduzeće se bavi reciklažom starih akumulatora gdje su radnici često u dodiru sa teškim metalima, te je slučaj otvorio i pitanje zaštite na radu. Zakonski je precizirano da se u firmama procjene potencijalni rizici i da se na osnovu tih procjena donose zaštitne mjere. Konstatujemo da ipak otprilike preko 60% zaposlenih radnika nemaju, odnosno preduzeća nemaju procjenu rizika na ovaj način o kom sada govorimo. Bilo bi pravilno da jednostavno procjenu rizika vrše instituti koji su registrovani, a nažalost ima privatnih kuća koje prave procjene rizika na radnom mjestu, a faktički nemaju kompletnu opremu. Stručnjaci navode da se slučaj ne smije minorizirati i da mu je potrebno pristupiti sistemski. To što su utvrđeni teški metali
u krvi tih ljudi, samo pokazuje da je očigledno ta poslovna zona zloupotrebljavana i za druge aktivnosti koje nisu samo vezane za spirale. BC Metal se nalazi na jednoj od tri lokacije u Incelu na kojima je utvrđeno i najveće prisustvo otrovnog ulja piralen. Analize su nakon požara u nekadašnjoj energani utvrdile i prisustvo teških metala izvan granica dozvoljenog. Prije nekoliko dana formiran je ekspertski tim koji će raditi na rješavanju problema kontaminiranih zemljišta Incela. Ministar pravde Republike Srpske Anton Kasipović i predsjednik sindikata pravosuđa Republike Srpske Siniša Petrović precizirali su i dogovorili tekst posebnog kolektivnog ugovora kojim se između ostalog definišu prava radnika na terenu. U entitetskom budžetu u narednoj godini bit će osigurana sredstva za sistematske preglede 2521 zaposlenog radnika u pravosudnim institucijama. U narednom periodu bit će nastavljeni pregovori o povećanju plata koje su na istom nivou već 11 godina i povećanju naknada za prevoz. Dogovorili smo tekst posebnog kolektivnog ugovora. Uvjeren sam da ćemo tehnički dio posla završiti do negdje 19. augusta. Jedna od stvari na kojima ćemo zajedno raditi jeste stvaranje uslova u budućim budžetima, a propisuje se i određuje pristup u posebnom kolektivnom ugovoru stvaranje mogućnosti za sistematske preglede zaposlenih. Troškovi života porasli u proteklom periodu za 20-30%. Potrošačka korpa u 2008. godini, kada smo i dobili ove koeficijente u pravosuđu koje danas imamo, bila je 1149 maraka, a danas ona iznosi 1950 i nešto malo skoro 2000. To je razlika ogromna, a nemamo, što se tiče povećanja plata, nemamo povećanja. Predstavnici 10 privrednih sindikata u Republici Srpskoj traže hitno potpisivanje granskih kolektivnih ugovora koji bi trebali da donesu povećanje plata za oko 75.000 zaposlenih radnika u ovom sektoru. Zatražili su da se krajem avgusta održi sastanak sa predstavnicima Unije udruženja poslodavaca Republike Srpske da bi se utvrdila dinamika pregovora. Sindikalci ističu da je zloupotrebljeno nepostojanje opšte kolektivnog ugovora zbog čega se do sada nije ušlo u proces pregovaranja za zaključivanje granskih kolektivnih ugovora. Mi tražimo da dođe do potpisa granskih kolektivnih ugovora u kome bi regulisali sve elemente kako bi radnik s jedne strane mogao da dođe do plate 1000 neto plate s jedne strane, a s druge strane da poslodavac, odnosno poslovna zajednica, ima svoj interes. Mi očekujemo da će doći do potpisivanja granskih kolektivnih ugovora onog momenta kada strane potpisnice nađu interes za zaključivanje istih. U sklopu projekta EU for Business koji finansira Evropska unija u Bosni i Hercegovini dodijeljena su bespovratna sredstva u vrijednosti 1.600.000 maraka za 10 poljoprivrednih domaćinstava. Objavljen je i novi poziv u poljoprivrednom sektoru vrijedan 2,6 miliona maraka. Direktni korisnici projekta su kompanije, farmeri i preduzetnici koji će na raspolaganju imati 20 miliona maraka bespovratnih sredstava. Ističu, ova sredstva omogućit će im konkurentnost na tržištu. Ovo što imamo od ministarstava ispred države ili entiteta, to jeste nešto, ali nije dovoljno koliko su nam rizici veliki. Mi smo konkretno učestvovali u robotu za mužu krava, će unaprijediti našu proizvodnju. Znači, sistem praćenja, kontrole, sve će biti poboljšano. Iz resornih ministarstava ističu da je učešće u EU for Business projektu vrlo značajno za ruralni razvoj. Oni ne mogu biti dovoljno podržani iz naših entitetskih budžeta s obzirom na skromna sredstva koja još uvijek imamo na raspolaganju. Provođenjem ovih mjera možemo sasvim sigurno konstatirati da će ovo biti dobar iskorak ka osnaživanju domaćih poljoprivrednih proizvođača. Ovo bi ipak trebalo da radi institucije Bosne i Hercegovine, jer i one trebaju da budu jačane i podržane jednako u jačanju svojih kapaciteta. Nakon usvajanja strategije ruralnog razvoja, Evropska unija je u mogućnosti da izdvaja veća sredstva za podršku poljoprivrednicima, ističu iz delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Cilj je da se ohrabri poljoprivredni proizvođači i mala preduzeća koja se bave uzgojem voća, povrća, mlijeka i mliječnih proizvoda, kao i mesne industrije.
Zaključeno je da će dio od 30 miliona biti namijenjen za ispunjavanje fitosanitarnih i drugih standarda, dok će najveći dio biti podrška poljoprivrednicima budući da značajan dio stanovništva u Bosni i Hercegovini živi i ostvaruje prihode u ruralnom sektoru. Prva grupa vjernika otputovala je sa međunarodnog aerodroma u Sarajevo za Medinu. Planirano je 12 letova kojima će u naredna 4 dana u Saudijsku Arabiju otputovati 1680 budućih hadžija i hadžinica, uglavnom iz Sarajevskog, Banjalučkog, Goraždanskog i dijela Bihaćkog muftijstva. Kako su rekli pred polazak, riječ je o jedinstvenom putovanju, a osjećaj je neopisiv. To ko ne doživi, ne može znati kako je. Želim svakome da to, da im se želja ispune. Osjećaji su neopisivi, idem već treći put, za majku sada idem rahmetli. U koprodukciji Ulizi iz teatra i Beogradskog dramskog pozorišta na Malom Brijunu večeras će premijerno biti izveden antologijski komad Ko se boji Virginije Woolf, američkog pisca Edvarda Olbija. U režiji Lenki Udovički glavne uloge tumače Katarina Bistrović, Darvaš i Rade Šerbeđija. Ovo je 19. sezona specifičnog umjetničkog performansa koji se odvija na Brijunima i okuplja stvaraoce Zapadnog Balkana. Humor, crna komedija, satira, melodrama i tragedija na jednom mjestu u dramskom tekstu koji je ekraniziran te nagrađen Oskarom. Sredovječni bračni par u sitne sate ugošće mladi bračni par te se uz izliku široke lepeze alkohola i zdravica raskrinkava lažna idila učmalog malograđanskog života u provinciji i propituje naličje savremene kulture i civilizacije. A zašto je ovaj tekst iz sredine prošlog stoljeća važan danas i ovdje? Taj komad ima nešto čudesno i nije ovaj bez razloga da je i film napravljen odmah po njemu. Htjeli smo da nađemo sada jedan tekst koji će imati u sebi zabavni ton. Publika će ga voliti zbog te privlačnosti, pitkosti, jel? A s druge strane imat će i pravu dubinu za one književne i kazališne slavnokusce. Pa to je jedna poznata melodija. Tko se boji Virginije Woolf, intimna je drama koja snagom dijaloga i životnošću izgovorene riječi teatarski proziva i poziva na propitivanje društvenih konvencija. A da li ima šanse i danas, kada srednje klase gotovo da i nema? Mislim da ima ogromnu šansu, zato što je to jedan fantastičan pisac i zato što je ušao tako pametno u dubinu patologije bračnih odnosa. Baš se ono uklopilo i jako sam zadovoljna. Tvrđava Minor već 19 godina prostor je teatarskog propitivanja, novog poimanja historije naspram tranzicijske zbilje zemalja na brdovitom Balkanu. Za Dnevnik 2 specijalno sa Malog Brijuna javio se Dževdet Tuzlić. Za kraj jedna zanimljivost. Pakistanski reporter Azadar Hussein postao je zvijezda društvenih mreža nakon što je o poplavama izvještavao iz vode koja mu je dosezala do grla. On se prošle sedmice javio uživo za matičnu televiziju GTV News iz mutne rijeke Sindu u Panđabu, odakle mu je izvirivala samo glava i jedna šaka kojom je pridržavao mikrofon. Njegova TV kuća se na YouTube-u pohvalila kako je njihov novinar upozorio građane na povećanje nivoa vode, a rizikovao je život da bi ispunio zadatak. Gledali ste Dnevnik, sve informacije možete pratiti dalje na našem portalu bhrt.ba. Hvala vam na pažnji i doviđenja.